U oblasti razvoja naoružanja i vojne opreme ukazuje se realna potreba za bliskom saradnjom i razmenom znanja između svih činilaca koji su je činili, kvalitetu ljudi koji su činili njen odbrambeni sistem. Naša zemlja je uvijek bila ponosna na svoje ljude. Naravno da je tamo negde daleko uvijek bilo više novca ili više prostora. Znači, naslov ove naše priče je putnik kroz basijon osnovima koji su došli iz inostranstva, koji će pristati ovoj konferenciji i da zaželi.